Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Danas oko 12 časova, kako nezvanično saznajemo, u Karađorđevoj ulici kod vile Sunce u Staroj Pazovi došlo je do saobraćajne nezgode u kojoj su učestvovala dva automobila marke Fiat Punto i Peugeot 308. Do nezgode je došlo kada je vozač Peugeota udario u Punta koji se zaustavio kako bi skrenuo. Povređenih nema. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova izvršili su uviđaj. Od danas do 15. oktobra građane Srbije očekuje kontrola upotrebe mobilnih telefona u vozilima i kod pešaka na kolovozu. U 30 evropskih zemalja koje su članice organizacije Roadpol, među kojima je i Srbija, biće sprovedena međunarodna akcija pod nazivom Fokus na putu. Korišćenje mobilnog telefona tokom vožnje povećava rizik od saobraćajne nezgode za 4 do čak 20 puta, što čini ovaj prekršaj jednim od trenutno najvećih problema bezbednosti saobraćaja na putevima. Policijski službenici saobraćajne policije od početka ove godine sankcionisali su oko 38.000 vozača zbog nepropisnog korišćenja mobilnog telefona za vreme vožnje i oko 2.500 pešaka zbog nepropisnog korišćenja telefona ili slušalica. Treći dan sukoba Hamasa i izraelske vojske. Više od 1.000 ljudi je stradalo, a više od 4.000 je ranjenih. Izraelski zvaničnici poručuju da će pobediti, a da će se odgovor Hamasu pamtiti decenijama. Izraelska vojska saopštila je da je mobilisano 300.000 vojnika. Ministar odbrane naredio je potpunu opsadu pojasa Gaze. Upozorenja o raketnim napadima čuju se na različitim lokacijama širom Izraela, uključujući Tel Aviv, Jerusalim, centralni region Šfela i gradove oko Gaze. U Briselu će sutra biti održan vanredni sastanak šefova diplomatija zemalja članica Evropske unije posvećen situaciji u Izraelu i regionu. Još jedan avion Air Srbije koji je poleteo iz Tel Aviva sa srpskim državljanima sleteo je jutros na Beogradski aerodrom. To je treći avion Air Srbije koji je sleteo u Beograd iz Tel Aviva od početka rata u Izraelu. U ambasadi Srbije u Izraelu kažu da je najveći broj srpskih državljana daleko od eksplozija. Ističu da imaju spisak dodatnih naših državljana koji su izrazili zainteresovanost da se vrate u zemlju. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković predvodio je danas ceremoniju polaganja venaca u crkvi Svetog Đorđa na Oplencu, a povodom 89. godišnjice smrti kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Pored Selakovića, vence su na sarkofag kralja Aleksandra I. Karađorđevića položili predstavnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, zatim opštine Topola, zadužbine kralj Petar I. kao i udruženja građana. Organizator ceremonije obeležavanja godišnjice smrti kralja Aleksandra I. Karađorđevića, koji je ubijen na današnji dan 1934. godine u Marselju, je Odbor za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova Srbije. U petak je održana završna radionica rada sa adolescentima u okviru projekta Učimo za život 3, iskorak iz naše traume do ozdravljenja u prostorijama Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova. U septembru i oktobru predviđena je realizacija 4 radionice za hranitelje, 4 radionice za decu adolescente i 4 radionice za decu do 13 godina. Centar za socijalni rad Stara Pazova treću godinu za redom sprovodi ovaj projekat. Opšti cilj projekta je pružanje podrške hraniteljima i deci koja se nalaze na smeštaju u hraniteljskim porodicama i stvaranje uslova za dalje unapređenje usluge hraniteljstva u opštini Stara Pazova. U novembru mesecu planiran je okrugli sto gde će stručnim radnicima i javnosti biti prezentovani rezultati projekta koji je finansiran od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 8 do 14.30 časova bez struje će biti nekoliko ulica u Staroj Pazovi. To su ulica Jana Kolara od brojeva 37 i 40 do brojeva 99 i 100. Zatim ulica Braće Barnak od brojeva 1 i 2 do ulice Jana Kolara i ulica Janka Jesenskog od brojeva 1 i 2 do brojeva 27 i 30.
Second Hand Bazar, koji se već po 31. put organizuje u Starom parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve, zbog velikog interesovanja sugrađana produžen je još 3 dana i trajaće od danas do srede 11. oktobra od 14 do 19 časova. Kako je za radio televiziju Stara Pazova rekla Ana Malko, koordinatorka bazara, prethodnih dana su od sugrađana dobijali puno nove robe, tako da su na kraju radne prošle nedelje imali više odeće nego na otvaranju pre nekoliko dana. Sakupljene pare od prodaje stvari sa bazara će se iskoristiti u humanitarne svrhe. Iz opštine Stara Pazova obaveštavaju javnost da će preduzeće Delko DOO od danas do nedelje 15. oktobra vršiti tretman odraslih formi komaraca sa zemlje i vazduha na teritoriji opštine Stara Pazova u naseljenim mestima Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka u vremenskom periodu između 17 i 20 časova ukoliko se za to steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu će sugrađani biti naknadno obavešteni. Biocid koji će se primeniti u suzbijanju odraslih formi komaraca je Deltasect 1.2 ULV. Upozoravaju se pčelari da je biocid toksičan za pčele, te je neophodno ukloniti košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana. Odbojkašice Jedinstva su započele novu sezonu na najbolji mogući način, pobedom u prvom kolu najelitnijeg domaćeg odbojkaškog takmičenja Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije. One su u subotu pred prepunom halom Jedinstva u Staroj Pazovi savladale ekipu Železničara iz Lajkovca sa maksimalnim rezultatom 3-0. Ove sezone je Jedinstvo bogatije za 3 nove igračice iz Novobanovačkog omladinca i još nadahnutije su započele pohod na još jednu titulu, poželevši scenarij od pre 5 meseci. Na ovoj utakmici se posebno istakla nova mlada Nada Iva Šućurović, koja je na kraju utakmice za radio televiziju Stara Pazova rekla da je od malena maštala da obuče dres Jedinstva i da je zahvalna što je se to i ostvarilo, pa je samim tim pobeda još slađa. Najefikasnija u domaćem timu bila je Una Vajagić sa 17 poena. U drugom kolu Super lige Srbije odbojkaški klub Jedinstvo gostovaće u Sremskoj Mitrovici ekipi Srema 13. oktobra. U 9. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Podunavac je sa borcem iz Šajkaša odigrao utakmicu bez golova 0-0. Jedinstvo i Omladinac su poraženi u ovom kolu rezultatom 1-0. Jedinstvo od Radničkog iz Zrenjanina, a Omladinac od Železničara iz Inđije. U 9. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jadran je u Novom Sadu izgubio od Slavije 2-0. Dunav od Hajduka iz Beške 1-0. Radnički je pobedio Veternik sa 2:0. U 9. kolu Sremske lige Sremac je sa Krušedolom odigrao nerešeno rezultatom 1-1. U 6. kolu Opštinske lige Sloga iz Krnješevaca izgubila je od Kupinova rezultatom 2-0. U 6. kolu Prve lige Srbije za žene, Prave dame i ženski gradski fudbalski klub Borac završile su utakmicu bez golova. Sutra ujutru hladno, tokom dana umereno do potpuno oblačno i sveže, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Najniža jutarnja temperatura do 14, a najviša dnevna sutra do 24 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.